Želim vam također prijatan ovaj svečni prijem u našem klubu. A prvo mesto. I ja se izvinjam. A prvo mesto. Pozdravljam da sam Ankicu Bašić, pozdravljam u ime predsjednika kluba penzionera Prva vojvođanska brigada. I nju smo pozvali kao koleginicu da bude prisutna u svojoj ekipi. Dilje Dašić, pored donacije, je osvojila također prvo mesto i to u takmičenju mozgalice. U kvizu znanja osvojila prvo mesto i pehar dobila, evo tamo je pehar kuda. Zahvaljujemo Dilji također i na donaciji i na osvajanju pehara za naš klub. Hvala lijepo, ja vam želim prijatno i živjeli. Hvala lijepo. Pre svega zahvaljujem se gerontološkom centru koji je evo već 25 godina možda i više održava ova šahovska takmičenja i na nivou grada i na nivou republike. Mislim da je to korisno za naš starije ljude, tu se osvežava mozak, tu se družimo i rezultat na kraju krajeva nije mnogo važan, ali evo ipak se i proslavlja rezultat. Druga stvar, zahvaljujem se i našem klubu, upravi našeg kluba koji podržava ovaj naš napor da igramo na tim takmičima, da se takmičimo, podržava nas i putem obnove rekvizita, putem proslave ovih uspeha i tako dalje. E sad da nešto kažem par reći o samom takmičenju. Malo izgleda nelogično, mi smo pre dve godine bili prvi, prošle godine smo bili drugi, sad smo treći. A ispada da nazadujemo. Idemo. Nije tako. Evo sad ću reći zašto nije tako. Zato što smo mi na ovom takmičenju bili lišeni učešća dva naša standardna prvotimca, Ivana koji je bio u Banji, nije bio tu, i jednog izuzetno jakog igrača koji je bio u inostranstvu. Sad ta dva igrača verovatno bi se konkurisali za prvo mesto. Pitaju da bi bili prvi, ali ne, nije to. Drugo, ove godine bila izuzetno jaka konkurencija. Neke ekipe su se pojačale, Beograd naročito, Paraćin, Jagodina. I o tome svedoči da jaka ekipa prve vojvođanske koja je 10 i više puta bila šampion Srbije ovoj konkurenciji, završila na peto mesto. Znači, ovaj naš uspeh, treće mesto, ipak odličan rezultat i ne treba ga gledati sa podcenjivanjem. Inače, taj rezultat se ostvarili Ilić Milan, koji nažalost nije s nama, veoma je teško bolestan i ne znam da li ćemo moći da računamo na jesen s njim. Ujkaz Ivan je, rekao sam, bio u Banji, inače on je naš najbolji igrač u Novosadskoj ligi. Po rezultatu, tu je bio naš kapitan koji je budno pratio šta se dešava za šahovskom kortom. Brana Stojanović, Beograd Žražić, naš novi član, Milorad Zerto, koji je dobio sve četiri partije što je igrao. Evo, to smo dosta. I još na kraju da kažem da je u toku Novosadska liga u kojoj mi vodimo sa dva boda razlike, minimalna razlika, bit će najasen još borbe. Naši konkurenti su nam duvaju u leđa, prva vojvođanska. Oni su majstori da preokrenu situaciju u svoju korist, tako da će biti neizvesno. Mi ćemo se boriti da pokušamo da budemo prvi. Hvala vam. Hvala vam. Druženja iz na zdravlje svim prisutnim, želim dobro zdravlje, sreću i život. Hvala Driniću, hvala. Sirali na tako visoku poziciju, opet im čestitam i njima i prvoj vojvođanskoj i svim ostalim ekipama koji su se takmičili ispred radne jedinice klubova iz stara i odrasla lica. Da im kažem da sam veoma ponosna na njih, da ih podržavamo svi u našoj službi i da se nadamo da ćemo do godine imati isti ili još bolji rezultat, ali ako i ne bude, opet je bitno da se družimo i da se lijepo provedemo. To je i prilika, između ostalog, da se vidimo i sa ostalim kolegama i sa penzionerima iz drugih mesta, odnosno na nivou čitave Republike Srbije. Ja vam želim da se lijepo danas provedete i da uživate. Ja. Planirali posebno gospodin notar što se tiče šahovske sekcije. Ja ću reći samo jednu, možda dve rečenice.
Meni je izuzetna čast, verujte mi, da sam deo šahovske sekcije i da radim sa vama 20 godina. Yeah.
Sve stano i ovdje malo.